Snažan zemljotres koji je danas nešto posle 12 časova pogodio Hrvatsku osetili i građani Šapca. Jak olujni vetar prethodne noći izvalio brezu u naselju Benska Bara, oštećene i tezge u pešačkoj zoni i srušena novogodišnja jelka. Na teritoriji Mačvanskog okruga potvrđeno 213 pozitivnih uzoraka na virus COVID-19, u Šapcu 108. Izložbu o hemijskoj industriji Zorka u Narodnom muzeju u Šapcu otvorila potpredsjednica Vlade Republike Srbije i ministarka kulture i informisanja Maja Gojković. U Šapcu oblačno, povremeno sa slabom kišom, minimalna temperatura 6, maksimalna dnevna 11 stepeni. Dobro večer, pratite vesti regionalne televizije Šabac. Ja sam Kristina Vučićević. Snažan zemljotres jačine 6,4 stepena po Richteru pogodio je danas u 12 časova i 19 minuta područje Petrinje u Hrvatskoj, gde se urušio veliki broj kuća, a poginulo je 5 osoba, dok je 20 ljudi povređeno, 2 je u teškom stanju. Strahuje se da će broj žrtava biti veći, jer je u toku potraga za preživelima. Osim u Hrvatskoj, potres se osetio i u zemljama u regionu, kao i u nekim gradovima u Srbiji, među kojima je i Šabac. Ovo je do sada najjači zemljotres koji je ikada zabeležen u Hrvatskoj, a najavljeno je da će najverovatnije uslediti talas manjih udara u sledećim mesecima. Jak olujni vetar pogodio je prethodne noći Šabac i izvalio je brezu u naselju Benska Bara, koju su radnici javno-komunalnog preduzeća Stari grad Šabac u toku dana isekli i sklonili. Olujni vetar oštetio je i tezge u pešačkoj zoni, koje su postavljene zbog novogodišnjeg bazara, a oborio je i jelku koja se nalazi u drugom delu pešačke zone. Izložbu o jednoj mladosti hemijska industrija Zorka, autora Branislava Stankovića u Narodnom muzeju u Šapcu, otvorila je potpredsjednica Vlade Republike Srbije i ministarka kulture i informisanja Maja Gojković. Posebno je naglasila značaj industrijskog nasleđa kao važnog segmenta kulturne baštine. Zadovoljstvo što je u gradu poznatom ne samo po svojoj istoriji, nego i po bogatoj kulturi i umetnosti, istakla je ministarka kulture i informisanja. Kroz izložbu se osvetljava industrijsko nasleđe kao važan segment kulturne baštine. I na evropskoj i svetskoj kulturnoj sceni i industrijsko nasleđe u poslednje vreme dobija zaista sve veći značaj, između ostalog zato što povezuje više oblasti i uključuje mnoge profesije. I ova višestranost i univerzalnost uticali su da industrijsko nasleđe bude prepoznato svuda u svetu kao važan deo kulturne, ali i turističke ponude u mnogim razvijenim zemljama. I ministarstvo će u narednom periodu veliku pažnju posvetiti upravo negovanju industrijskog nasleđa. Zorka je bila simbol jednog vremena, znamenitost Šapca za trajno. Radnici su gradili fabriku, živeli sa njom i za nju, dok je Zorka istovremeno gradu i njegovim stanovnicima podarila duh zajedništva i duh onog romantičnog doba i solidarnosti. Tako ova izložba delo po meni ne samo autora, nego i svih radnika koji su nekada radili u Zorki, koji su stvarili ovaj industrijski gigant i kako se nekada govorilo bili ponos ovog grada. Hemijska industrija Zorka u svakom pogledu je bila sinonim za uspešnu fabriku, uspešan grad, uspešnu epohu višedecenijsku u razvoju grada Šapca. Ovo je samo jedan od načina gde smo spojili privredni i kulturni razvoj grada, gde u jednoj kulturnoj ustanovi govorimo o prethodnoj privrednom bumu u gradu Šapcu. Ja sam siguran da ćemo imati mogućnosti da privredno razvijemo Šabac u narednom periodu preko mnogih kompanija koji će doći u našu industrijsku zonu, ali da ćemo kulturi grada podsvetiti veliku pažnju. Danas je Šabački muzej mesto gde promovišemo kulturu grada, gde promovišemo nešto čega se rado sećamo i što će nam biti vodilja kako u određenom periodu razvoja grad može da se privredno razvije i da napravi privredni bum.
Sa predstavnicima Narodnog muzeja i grada ministarka Gojković je detaljno obišla postavku izložbe o jednoj mladosti, a u obraćanju novinarima najavila je da je budžet za kulturu Republike Srbije za 2021. znatno uvećan. Što nije bilo lako u ovom dobu pandemije. Posebno smo uvećali izdvajanje i za oblast zaštite, ali jednako i za savremeno stvaralaštvo, kao i za digitalizaciju i međunarodnu saradnju. I smatram da će veći budžet doneti više mogućnosti kako za kvalitetne programe i aktivnosti, kao što je i ova današnja izložba. Verujem da će u periodu pred nama saradnja Ministarstva kulture i informisanja biti jednako dobra, jednako aktivna, sa gradom Šapcem biti uspešna, dinamična i da ćemo zajednički raditi na mnogobrojnim programima. O Zorkinom zlatnom dobu rečito govori detalj iz kataloga izložbe iz teksta Dragoslava Mićića, da se Zorkina zastava vijorila u 58 država na svim kontinentima, pogotovo u nesvrstanom svetu. Prikazati epohu iz života grada koju je obeležila hemijska industrija Zorka bio je možda i najveći profesionalni izazov, istakao je autor izložbe, istoričar Branislav Stanković. Veruje da će izložba naći put do sugrađana, pogotovo onih koji i danas sebe smatraju zorkašima. Uz fundus Narodnog muzeja o Zorki, da bi se došlo do postavke, Branislav Stanković uložio je više od 2 godine rada, istraživanja, razgovora sa ljudima, prikupljanja materijala. Prvi put osjećaj da je mnogo važnija reč tih ljudi koji su uložili svoju mladost i živote u Zorku, nego reč kolega i struke. Juče je izložbu posetio jedan penzioner Zorke. Ja sam ga proveo kroz postavku, on se na kraju zaplakao. U tom trenutku sam bio siguran da sam uradio dobar posao. Verujem da će ova izložba, koja priča samo jednu priču, uslovno rečeno o fabrici, jer prva rečenica je, otprilike glasi, na istočnom obodu grada, u močvarnom predelu, počela je da niče fabrika, a poslednja rečenica koju ćete pročitati u legendama je: u tom sveopštem haosu i rasulu nestala je hemijska industrija Zorka. Sve je pomerila pandemija i epidemiološka situacija, ali je želja da se izložba nadograđuje. Šapčani, zorkaši rado odazvali se i otvorili svoja srca i sećanja, darujući i vredne podatke i predmete. To je samo jedan ram, zapravo fabrika je ram u koji sam hteo da stavim jednu priču, jednom vremenu, da to vreme na neki način predstavim kulturološko, sociološki, kulturno i pre svega da na neki način ljudi koji su zaista u tom periodu bili mladi imaju jednu emociju kada odu sa ove izložbe, a mlade generacije i mlađi ljudi bolje sagledaju taj period u kome su oni živeli i stvarali. Pesma Josipe Lisac o jednoj mladosti bila je hit u tom vremenu i na neki način lajt motiv je izložbe. Verujem da će naši sugrađani dobro reagovati na ovu izložbu, da će biti posećena i da ćemo na neki način svi zajedno podijeliti jednu lepu emociju. Izložba u Narodnom muzeju posvećena hemijskoj industriji Zorka trajaće do aprila. Prema zvaničnim podacima, od nedelje u 15 časova u Srbiji je preminulo 46 osoba od posljedica koronavirusa, pa je ukupan broj žrtava povećan na 3119, saopštio je ministar zdravlja Zlatibor Lončar na današnjoj konferenciji kriznog štaba u Beogradu. On je istakao da Pfizerove vakcine stižu 4. januara i da će dolaziti na svakih 7 dana, kao i da oko 5000 ruskih vakcina danas ili sutra stižu u Beograd. Kada je reč o dočeku nove godine, rečeno je da neće biti dozvoljena okupljanja, kao i da će kafići i restorani raditi do 18 časova. A na teritoriji Mačvanskog okruga potvrđeno je 213 pozitivnih uzoraka na virus COVID-19, u Šapcu 108, Bogatiću 29, Loznici 28, Koceljevi 21, Ljubovi 14, Vladimircima 7 i Malom Zvorniku i Krupnju po 3. Ukupan broj aktivno obolelih na teritoriji okruga je 2594.
U Šapcu je sinoć presečen strujni kabel koji je na centralnom gradskom trgu napajao kamion sa opremom za merenje aerozagađenja, čime je mobilna merna stanica za kontrolu kvaliteta vazduha izbačena iz upotrebe. Oprema je u Šapcu instalirana krajem oktobra kao rezultat inicijative Gradskog odbora Evropske zelene partije i u saradnji sa Agencijom za zaštitu životne sredine i lokalnom samoupravom. Tek sa njenim puštanjem u rad, informacije o prekomernom zagađenju vazduha u Šapcu su postale dostupne javnosti. Došlo se do podataka koji Šabac svrstavaju u sam vrh najzagađenijih gradova u Srbiji, a povremeno i u svetu. Ja najoštrije osuđujem vandalski čin, tokom kojeg je na centralnom gradskom trgu u Šapcu došlo do oštećenja strujnog napajanja u mobilnoj mernoj stanici za kontrolu kvaliteta vazduha. Šapčani su na taj način izgubili mogućnost da znaju koliko je veliko zagađenje vazduha, koliko se u našem vazduhu koji udišemo svaki dan nalazi tih smrtonosnih PM2,5 i PM10 čestica. Ja smatram da je neophodno što pre počinioce tog dela privesti pravdi, a svakako znamo da će Agencija za zaštitu životne sredine već sutra osposobiti ponovo tu mernu stanicu za rad i građani Šapca će moći da opet imaju informaciju kada treba nositi maske zbog povećanog zagađenja, da treba ujutru i uveče izbjegavati jako zagađen vazduh i smog koji je prisutan i naravno omogućiti svoje deci da borave ukoliko je to moguće van gradske sredine. Epidemiolog Zoran Radovanović i uzbunjivač Aleksandar Obradović proglašeni su danas počasnim članovima Nezavisnog udruženja novinara Srbije na konferenciji za novinare NUNS-a održanoj na platovu kod Filozofskog fakulteta. Željko Bodrožić, predsjednik Nezavisnog udruženja novinara Srbije, naveo je da to udruženje za svoje počasne članove bira istaknute pojedince i osvedočene prijatelje koji svojim delovanjem doprinose ostvarenju ciljeva NUNS-a, kao što je epidemiolog dr. Zoran Radovanović. Dr. Zoran Radovanović je utemeljitelj moderne epidemiologije u našoj zemlji, odavno je prisutan na javnoj sceni i nikada nije bežao od javnog dijaloga. Naprotiv, svoje stavove iznosi hrabro, precizno i naučno potkovano i ne usteže se da oponira moćnim vlastodržcima. U poslednjih godinu dana, od prvih naznaka dolaska zaraze i u proteklih mesecima pandemije, jedan je od najzahvalnijih sagovornika novinara, a i najvrednije je što redovno piše tekstove, pre svega u Danasu, i objašnjava pravo stanje stvari u ovo krizno doba i otvara nam oči u vremenu manipulacija i lažnih vesti. Epidemiolog dr. Zoran Radovanović rekao je da mu ovo priznanje posebno prija. Kad čovjek dovoljno dugo živi, onda se u ladicama nakupi dosta raznih odličja, kolajni, priznanja, a istovremeno sve manje je osjetljiv na spoljne nadražaje, bilo da su to pohvale ili pokude. Međutim, moram da budem iskren, ovo priznanje mi posebno prija i kad vratim film unazad, prisjećam se da sam pre 10 godina postao vitez poziva. Sličnost u toliko što stupam u društvo vrlo čestitih, uglednih ljudi s jedne strane, s druge strane što priznanje daje jedna vrlo reputabilna organizacija. Počasni član NUNS-a postao je i Aleksandar Obradović, uzbunjivač iz Krušika. Obradović nije prisustvovao dodeli počasne članske karte NUNS-a jer se oporavlja od COVID-a. Uzbunjivač iz Valjevske fabrike Krušika Aleksandar Obradović u septembru prošle godine je uhapšen jer je medijima dostavio dokumentaciju koja ukazuje da su pojedine privatne firme imale privilegovan položaj u Krušiku. Od tada traje njegova borba, prvo za slobodu, a potom i za pravo na punu istinu o događajima u Krušiku i o njegovom činu. Aleksandar je pokazao šta je građanska hrabrost, a istovremeno je njegov slučaj još bolje ogolio našu medijsku scenu. Zbog svoje istinoljubivosti i vere u bolju, pravedniju i bolju i srećniju zemlju, navukao je gnev moćnika, a potom je izabran za metu propagandista i satanizovan i najstrašnije vređan u prorežimskim tabloidima. S druge strane, nezavisnim novinarima koji svoj posao rade časno i profesionalno dao je neprocenjiv materijal koji govori o visokoj korupciji i kriminalu, a bio je i stalno dostupan za pitanje medija. On je svojim primjerom
pokazao kako građanin treba da postupa kada uči prevaru i kriminal. Član NUNS-a postao je i karikaturista Marko Somborac, koji je napomenuo da je NUNS pomogao, iako to formacijski nije morao, grupi karikaturista Momci, čija je izložba napadnuta pre nekoliko meseci u Zemunu. NUNS nam je pomogao, iako formacijski to nije morao, i ja sam onda video, ovo je udruženje za mene. Znači, oni pomažu čak i kad ne moraju formacijski, i onda sam odlučio da postanem njihov član. Što se tiče ovog konkretnog događaja, mogu da vam kažem da i dalje ta pravna bitka se vodi, i dalje nije jasno zašto je nešto što je prijavljeno da će se desiti sa pretnjama, zašto je to dozvoljeno da se desi pored milicije koja je bila pola minuta od mesta događaja. Na konferenciji je predstavljen i novi broj dosijeja medijima i kalendar godina Orlova, Dnevnog lista Danas i Predraga Koraksića Koraksa. Medijska scena u suštini nije dobra. Kakvo je društvo, takva je i ona, sa dosta tabloida, bez profesionalizma i izveštavanja u javnom interesu, nego sa željom da se izveštava u parcijalnom interesu, izjavio je Fonetu novinar Centra za istraživačko novinarstvo Srbije Vladimir Kostić. Medijska scena u Srbiji danas nije dobra, ne mogu kažem sad katastrofalno, da ne bi ispalo da malo dramatizujem, ali u suštini nije dobra. Nije dobra i mislim da je to onako kako je društvo zapravo u kom se nalazimo, takva je negde i medijska scena. Dakle, dosta tabloida, tabloidno, bez nekog profesionalizma, bez nekog toliko želje za izveštavanjem u javnom interesu, nego najviše negde želje za izveštavanjem u nekom parcijalnom interesu. Sad, konkretno, to je druga stvar, ali suštinski, dakle, mislim da nije sjajno. Solidarnosti ima, ali nisam siguran koliko je sad značajno, recimo, nekom novinaru koji je napadnut, da drugi kolega izađe i kaže velika podrška i slično. Mislim, to naravno jeste nešto što ćemo svi uraditi, ali sa druge strane nije to ono što je novinarima u tom trenutku bitno, nego je bitno da same institucije reaguju na pravi način i da se taj slučaj okonča kako treba. Neka druga vrsta solidarnosti, čini mi se da se profesionalni mediji drže uglavnom, da kažem, zajedno i da pokušavaju da se u tim nekim trenucima kada je teško, da negde zajedno izguraju čitavu priču i opet da zajedno izveštavaju onome što je važno. A sa druge strane imamo drugu solidarnost, ako je solidarnost pre svega na toj strani provladinih propagandnih medija, koji će opet da se solidarišu jedni sa drugima kada je neka situacija koju treba stati na liniju vlasti. 50 novinara i medijskih radnika ubijeno je tokom obavljanja svog posla u 2020. godini, a većina je nastradala u zemljama koje nisu u ratu, saopštila je Međunarodna medijska organizacija Reporteri bez granica. U izveštaju se navodi da je povećan broj novinara koji su bili mete zbog svog istraživačkog rada o kriminalu, korupciji i pitanjima zaštite okoline, prenose agencije. Reporteri bez granica navode u godišnjem izveštaju da su u 84% slučajeva novinari bili namerna meta svog rada i posla, dok je taj procenat iznosio 63% u 2019. godini. Udruženje Da budemo svi jednaki preuzelo je veću količinu plastičnih čepova koje su prikupili radnici Šabačkog javnog komunalnog preduzeća Stari grad. Upućen je poziv sugrađanima da se pridruže humanitarnim aktivnostima, a dogovoreno je da Stari grad bude nezaobilazni deo svih narednih akcija. Udruženje Da budemo svi jednaki čepove prikuplja u humanitarne svrhe i nedavno je na ovaj način obezbeđena nabavka invalidskih kolica za Tinu Strnojlović u akciji Čep za Tinina kolica. Mi želimo da javnost što više sazna o deci sa smetnjama u razvoju i osobama sa invaliditetom. To je jedini način da mi svi shvatimo koliko ima takvih osoba i koliko ima porodica koje zbog toga svakodnevno imaju probleme u svom običajnom funkcionisanju. Prikupljanjem čepova mi pomažemo da se nabave neophodna pomagala za ove osobe. Ja sam izuzetno ponosan na uspešno sprovedenu akciju Čep za Tinina kolica,
koja je pokazala veliku želju naših sugrađana i građana iz cijele Srbije da daju svoj doprinos. Ta energija je i dalje prisutna i mi smo zato nastavili s ovim aktivnostima kako bismo i drugoj deci olakšali njihove svakodnevne aktivnosti. Javno-komunalno preduzeće Stari grad među šabačkim preduzećima ima najviše zaposlenih, a svaka prilika je i da se pokaže humano zaposlenih, društvena odgovornost kolektiva. Ja bih pohvalio sve moje zaposlene koji su podržali ovu humanitarnu akciju od strane udruženja Da budemo svi jednaki. Skupili smo dosta čepova. Ja bih se također zahvalio i gradskoj upravi koja je podržala našu aktivnost. Prošli put smo odradili donaciju za Tinu, za Tinina kolica. Ja se zahvaljujem rukovodstvu i radnicama JKP Stari grad koji su uložili energiju i želju, pokazali da učestvuju u ovoj akciji i uložili trud da prikupe čepove u ovako velikoj količini i koristim priliku da istaknem, zahvaljujući delatnosti ovog preduzeća i potrebu da svi brinemo o životnoj sredini jer je to bitno za zdravlje svih nas. Dr. Pavlović i ovom prilikom apeluje na sve da brinu o životnoj sredini, ali i poziva da se pridruže humanitarnim aktivnostima. Naučne studije pokazuju da 70% dece sa smetnjama u razvoju nisu bila predodređena da se takva rode, već se to desilo zbog zagađenja životne sredine u kojoj su boravile majke trudnice. Zato ja pozivam sve da brinu o životnoj sredini i da nam se pridruže ovim humanitarnim aktivnostima. Već je u toku i nova akcija. To je Sačuvajmo Nikolin korak. O tome više informacija se može naći na Facebook stranici udruženja Da budemo svi jednaki, a mi ćemo 31. decembra svoj našoj deci dodeliti novogodišnje paketiće, a na Badnje veče u hramu Svetog Vasilija Ostočnog i božićne paketiće za svu decu koja tamo budu bila prisutna. Zahvaljujući komunalnom preduzeću prikupljena je oko tona čepova, a to je trećina količine koja je neophodna da bi se nabavila jedna kvalitetna invalidska kolica. Kada se prikupi dovoljna količina, udruženje će odabrati dete kojem u tom trenutku kolica budu najpotrebnija. Paketići koji su prikupljeni humanitarnom akcijom Mačvanskog upravnog okruga, lokalnih samouprava i Šabačke mesne zajednice Bajir danas su odveženi u Beograd kako bi diplomatskim putem bili dopremljeni u Generalni konzulat Republike Srbije u Vukovaru. Želja svih koji su učestvovali u akciji je da u ovoj teškoj godini obraduju srpsku decu u zajedničkom veću opština u Republici Hrvatskoj. U humanitarnoj akciji koja je organizovana u saradnji nadležnih organa Republike Srbije, lokalnih samouprava Mačvanskog upravnog okruga, mesne zajednice Bajir Šabac i zajednice veća opština u Vukovaru, prikupljeno je 290 paketića. Akciju je koordinisao Vladan Krasavac, načelnik Mačvanskog upravnog okruga. Akciju su pomogli gradonačelnik Loznice, predsjednici opština Krupanj, Mali Zvornik, Ljubovija, Bogatić, Vladimirci i Šabačka mesna zajednica Bajir, a veliku pomoć u transportu paketića do Beograda dao je Dušan Stanković, vlasnik šabačkog preduzeća Mladost Tekstil. U ime Mačvanskog okruga svima je upućena zahvalnost na humanom gestu. Namera nam je da podstaknemo i druge privredne subjekte i humane ljude da se odazovu sličnim akcijama koje će Mačvanski upravni okrug u narednom periodu realizovati. Briga o Srbima van granica Republike Srbije, a posebno o mladim naraštajima, trajnog je karaktera i mi ćemo je u buduće dosledno sprovoditi, navodi se u saopštenju iz kabineta načelnika Vladana Krasavca. Dobrovoljni davaoci grada Šapca na visini zadatka bili su i tokom 2020. godine, nesebično darujući ono najdragocenije, sopstvenu krv. Kako su i dalje u Institutu za transfuziju Srbije nestašice krvi, iz Šabačkog crvenog krsta pozivaju davaoce da uzmu učešće i u sutrašnjoj akciji, poslednjoj u ovoj godini. Akcija je u Kulturnom centru od 9 do 15 časova. Slede vesti iz sporta. Selektor muške rukometne reprezentacije Srbije Toni Đerone zadržao je i na skraćenom spisku rukometaša metaloplastike Milana Bomaštara i Vukašina Vorkapića za predstojeća 3 kvalifikaciona duela za Evropsko prvenstvo 2022. godine, a atletičari sprinta iz Bedovinaca na novogodišnjem mitingu Crvene zvezde osvojili su 4 medalje.
Golman plavih Milan Bomaštar je među 4 čuvara mreže koji će nositi dres nacionalnog tima Srbije i ukoliko stane na gol, debitovaće u seniorskom timu reprezentacije, dok je Vukašin Vorkapić jedan od 2 desna krila na spisku selektora. Rukometaši Srbije će 5. januara u Zrenjaninu igrati protiv Francuske, 4 dana kasnije protiv istog protivnika na gostujućem terenu u Kreteju. Srbija će 13. januara u Zrenjaninu dočekati Grčku. Na tradicionalnom novogodišnjem mitingu atletskog kluba Crvena zvezda Novi uspesi atletičara sprinta iz Badovinaca nastupilo je 8 takmičara kluba postigavši 8 ličnih i 5 sezonskih rezultata uz 4 medalje. Najviše se istakao Aleksandar Grnović u trci na 60 metara sa preponama sa rezultatom od 8.16, što je samo 200 slabije od njegovog ličnog rekorda, ali i rezultat vredan 1024 poena. U srebro na preponama Aleksandar je bio prvi u skoku motkom sa visoko preskočenih 4 metra. Srebro u skoku motkom osvojio je Đorđe Jovanović sa 3.80, dok je treći u istoj disciplini bio Milan Čajić sa 3.70. U istoj disciplini rekord kluba u konkurenciji pionira napravio je Veljko Rosić sa 2.60, uz odlične pokušaje na 2.70, obećavajući da će vrlo brzo postati još jedan član kluba koji je preskočio granicu od 3 metra. Nikola Rosić je stigao do ličnog rekorda na 1000 metara, Dejan Rosić do 2 lična rekorda na 60 i 200 metara, kao i Stefan Jakšić i Stefan Lazić. U sve okolnosti COVID pandemije, u klubu ističu da je celokupna 2020. godina bila puna izazova, ali i lepih momenata, ličnih rekorda, putovanja, druženja i uspeha. Atletski klub Sprint iz Badovinaca želi svima srećne predstojeće praznike i da 2021. godina bude zdravija, uspešnija i manje izazovna. U Šapcu sutra promenljivo oblačno, povremeno sa kišom, minimalna temperatura 6, maksimalna dnevna 11 stepeni. Oblačno sa kišom i snegom biće na severu i zapadu Evrope. Kiša se očekuje i na jugoistoku, a sneg na severoistoku. U oblasti Jadrana i centralnog Mediterana obilni pljuskovi sa grmljavinom. U ostalim predelima biće suvo. Na Balkanskom poluostrvu umereno do pretežno oblačno sa kišom, na višim planinama sa susnežicom i snegom, a na jugu i jugozapadu poluostrva i na jugu Jadrana sa veoma obilnim pljuskovima i grmljavinom. Na istoku i jugoistoku suvo sa sunčanim intervalima. Na severu, zapadu i jugozapadu Srbije biće oblačno sa kišom, na višim planinama iznad 1500 metara nadmorske visine sa snegom. U ostalim predelima prepodne biće suvo, posle podne sa kišom, dok se na jugoistoku tokom celog dana očekuje sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Duvaće umeren do jak jugoistočni vetar, minimalna temperatura od 4 do 10, maksimalna dnevna od 10 na severozapadu do 16 stepeni na jugoistoku Srbije. U Šapcu prepodne umereno oblačno, popodne promenljivo oblačno, povremeno sa kišom, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 6, maksimalna dnevna 11 stepeni. U četvrtak oblačno, povremeno sa slabom kišom. U petak umereno oblačno. U subotu oblačno, povremeno sa slabom kišom. U nedelju promenljivo oblačno, povremeno sa kišom. Još jednom najvažnije vesti dana. Snažan zemljotres koji je danas nešto posle 12 časova pogodio Hrvatsku osetili i građani Šapca. Jak olujni vetar prethodne noći izvalio brezu u naselju Benska bara, oštećene i tezge u pešačkoj zoni i srušena novogodišnja jelka. Na teritoriji Mačvanskog okruga potvrđeno 213 pozitivnih uzoraka na virus COVID-19, u Šapcu 108. Izložbu o hemijskoj industriji Zorka u Narodnom muzeju u Šapcu otvorila potpredsjednica Vlade Republike Srbije i ministarka kulture i informisanja Maja Gojković. U Šapcu oblačno, povremeno sa slabom kišom, minimalna temperatura 6, maksimalna dnevna 11 stepeni. Gledali ste vesti. Hvala na pažnji. Želimo vam prijatno večer.